U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok Radnički na gostovanju u Nišu savladao Sinđelica 2-0 golovima Stojkovića i Jovanovića. Prvi deo prvenstva Pirotski Radnički završio na drugom mestu iza Temnića sa 39 osvojenih bodova. Košarkaši Pirota ostvarili su u devetom kolu druge lige prvu pobedu u gostima u ovoj sezoni. Na gostovanju u Beogradu savladali su ekipu Žarkova sa 91-85. Najefikasniji pojedinac na utakmici bio je Lazar Rašić sa 29 poena. U narednom kolu košarkaši Pirota dočekuju Niški Konstantin. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge futsal lige Srbije klub malog futbala Pirot i Uhalike je poražen od Kolubara iz Lazarevca rezultatom 8-4. Strelci za Pirot bili su Simonov, Nikolić, Krstić i Pečić. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva zone Jug Pirotsko jedinstvo i Vladičinom Hanu poraženo od Morave rezultatom 4-3. Golove za Novomalce postigli su Milošević, Kovač i Mančić. Tanas Krajić u Pirotu savladao Jablanicu iz Medveđe sa 2-1. Golove za Topđije postigli su Kostić i Simonov iz penala. U sedmom kolu druge ligi Istok, ženski odbojkaški klub Pirot je na svom terenu poražen od lidera prvenstva Panda iz Vranja 0-3 po setovima 17-25, 19-25 i 22-25. Istim rezultatom odbojkaši Pirota poraženi su na gostovanju u Negotinu od ekipe Hajduk Veljka. Susreti devetog kola Super B lige za rukometašice na programu su u sredu. Ženski rukometni klub Pirot od 20 sati igra u Prokuplju sa ekipom Topličanina. U osmom kolu prve lige Istok za rukometaše omladinski rukometni klub Pirot je u Vlasotincu poražen od istoimene ekipe rezultatom 39-25. Narednog vikenda rukometaši Pirota dočekuju ekipu Jagodine. Minulog vikenda u prestonici Bugarske Sofije održani međunarodni turnir u judo organizaciji judo kluba Lokomotiva učestvovalo je više od 750 takmičara iz čitave Evrope. Nikola Manić, član judo kluba Pirot, dominirao je u kadetskoj konkurenciji i osvojio zlatnu medalju. Nađa Antić je u pionirskoj konkurenciji bila peta, a Veljko Denčić je zauzeo sedmo mesto. U ekipi je bio i senior Veljko Tričković, ali on zbog bolesti odustao od takmičenja.